I u 10. hidžreskom stoljeću se je pojavilo jedno pitanje koje se aktualiziralo. Možda se je aktualiziralo, nije ono bilo prisutno prije. To je ovaj pitanje koje je tada pokrenuto. Ko je bolji, Muhammed s.a.s. ili Ibrahim a.s.? Pa jedan napisao u knjigu da je bolji Ibrahim a.s., da je on najbolji poslanik. Nije pogodio, pa je onda imao odgovora od islamskih učenjaka i tako dalje. Međutim, najbolji je poslanik naš Muhammed s.a.s. Potom Ibrahim, potom Musa, potom Isa, potom Nuh. I ovo je dozvoljeno kazati kao činjenicu i ništa više od toga. Nije dozvoljeno da sjedne s kršćanom i raspravljaš ko je bolji Muhammed s.a.s. ili Isa. I rasprave. Jer ti ponekad kada raspravljaš u tom kontekstu želiš da degradiraš koga? Dobrog, a da digneš boljeg. Jel u redu? I to je haram u tom slučaju. To je haram. Zabranjeno, strogo zabranjeno. I u tom kontekstu jesu riječi poslanika, sa osrme, ne smije niko, kaže, kazati da je bolji od Junusa ibn Metaa. A uzvišen Allah u Kur'anu kaže, tilke rusulu fadbalna ba'dahum ala ba'd. To su poslanici, odlikovali smo jedne na drugima. Ima odlika. Ali kada dođe do stepena da se želi degradirati ovaj poslanik, jel tako, i da ti se onda, pa mi vjerujemo u sve poslanike, da su svi najbolji. A međutim, najboljim imaju finese. Najodabraniji imaju finese. I ne smije se, znači, govoriti o jednom poslaniku tako da čovjek stekne dojam kako želiš ovoga drugog spustiti baš za deređu. To je haram, to je zabranjeno. I zato to se spomene samo kao šta? Podatak. Ništa više. Poslanik je Muhammed najbolji i tu zaustavljamo. I nećemo ići sada i onda spominjem druge poslanike. Ovaj poslanik bio to i to, ali vidi naš poslanik je to i to. Pa želiš da ga umanjiš njegovu vrijednost da bi digao Muhammeda s.a.s. To je zabranjeno. Tako nas nije naučio. Rasul naprotiv kaže, ne sve niko kaza da je bolji od Junusa ili Ibn Metaa.